a za nastavak suradnje započete 1997. presudilo je sljedeće. Da nije bilo ove suradnje sa, pogotovo sa IDS-om, uglavnom sa IDS-om, mi danas ne bismo imali na lokalnom nivou 90% od prava koje danas imamo. Tu nema nikakve zapreke da zapravo na lokalnim izborima koje slijede da mi ne izražavamo našu podršku kandidatu IDS-a. To mi je izuzetno važno i kao čovjeku i kao kandidatu za župana, jer je nedvojbeno da Talijanska nacionalna zajednica ovdje u Istri, koja je naravno najbrojnija, ovom podrškom zacementira, ja bih rekao, ono što godinama već radimo. Zajednička suradnja, moglo se danas čuti, omogućit će razvijanje projekata u Europi.